Poštovani gledaoci, zbog terorističkih napada u Parizu emitujemo vanredne vijesti. Najmanje 150 ljudi poginulo je u seriji terorističkih napada širom Pariza i u napadu na koncertnu salu Bataclan u Parizu, u kojoj su napadači držali taoce. Poginulo je 8 napadača, od čega se 7 raznijalo samoubilačkim prslucima. New York Times navodi da su napadači, pošto su upali u koncertnu salu, vikali da je njihova akcija osveta za ono što Hollande radi muslimanima širom svijeta. U koncertnoj sali Bataclan ubijeno je 120 ljudi, dok je u ostalim napadima u tom gradu stradalo još najmanje 30 osoba. Prvi napad bio je kod stadiona, zatim kod restorana Mala Kambođa i u koncertnoj dvorani. Neki od terorista koji su izveli napade su u bjekstvu, pa su francuske vlasti pozvale građane da budu vrlo oprezni i da ne izlaze iz svojih domova. Francuski predsjednik François Hollande poručio je da će Francuska biti nemilosrdna prema onima koji su izveli ove napade. Proglasio je vanredno stanje u zemlji i zatvorio granice. U Parizu je raspoređeno 1500 dodatnih vojnika. Svijet je šokiran napadima. Poruke podrške, ali i osude napada stižu sa svih strana. Ujedinjene nacije, OEBS, NATO, Sjedinjene Američke Države, Rusija, Njemačka poručuju da su uz Francusku i najoštrije osuđuju napade. Šef njemačke diplomatije Frank-Walter Steinmeier bio je na stadionu u Parizu kada je došlo do napada. Rekao je da je užasnut i potresen. Francuskoj je izrazio podršku Berlina, kao i kancelarka Angela Merkel. Predsjednik Sjedinjenih Američkih Država Barack Obama izjavio je da su teroristički napadi u Parizu napad na cjelokupno čovječanstvo. I ruski predsjednik Vladimir Putin izrazio je duboko saučešće zbog napada i uputio riječi solidarnosti Hollandu i čitavom francuskom narodu. Saučešće izrazio i ruski premijer Dmitri Medvedev. Predsjedavajući OEBS-a i ministar inostranih poslova Srbije Ivica Dačić osudio je napade. Teroristi su ubijeni. Želim da izrazim divljenje za sve pružene usluge, ljekarima, vatrogascima i službi civilne zaštite. Mnogo je ranjenih. Šokiran sam sa onim što sam vidio. Francuska neće dozvoliti da je zastrašuju. Ono što je počelo sinoć u toku prijateljske utakmice između reprezentacija Francuske i Njemačke završilo se kao pakao terora. Želimo reći samo da čvrsto stojimo rame uz rame sa našim prijateljima u Francuskoj u ovom času tuge i beznađa. Islamska država preuzela odgovornost za napade u Parizu. Službeni glasnik te terorističke organizacije Medijski centar Al-Hayat napade je nazvao čudom. Islamska država je na društvenim mrežama pokrenula akciju proslavljanja terorističkih napada u Parizu pod nazivom Pariz gori na arapskom jeziku. Još nema informacija da li među žrtvama terorističkog napada u Parizu ima državljana Bosne i Hercegovine. Ambasada Bosne i Hercegovine u Parizu je u stanju pripravnosti i vrše provjere sa francuskim vlastima. Ministarstvo inostranih poslova BiH nema informacija da je neko od državljana Bosne i Hercegovine stradao u terorističkim napadima u Parizu, izjavio je načelnik Kancelarije za odnose sa javnošću MIP-a Bosne i Hercegovine Nebojša Regoje. On kaže da je rano govoriti o tome s obzirom da još nije utvrđen tačan broj žrtava noćašnjih napada u Parizu, niti su one identifikovane. Prema njegovim riječima, ambasada Bosne i Hercegovine sinoć je odmah organizovala dežurstvo, tako da je stalno na raspolaganju državljanima Bosne i Hercegovine ukoliko im zatreba bilo kakva pomoć. Ambasador Srbije u Parizu Rajko Ristić rekao je da se za sada ne zna ima li među žrtvama državljana Srbije. Premijer Srbije Aleksandar Vučić sazvao je za danas vanrednu sjednicu Biroa za koordinaciju službi bezbjednosti povodom serije terorističkih napada u Parizu u kojima je ubijeno najmanje 100 ljudi. Vučić je uputio telegram saučešća premijeru Francuske Manuelu Valsu povodom serije terorističkih napada u Parizu, istakavši da je to napad na tekovine savremene civilizacije. Užasnula nas je vijest o seriji terorističkih napada i duboko potresla smrt velikog broja nedužnih ljudi u Parizu. To je napad na sve nas i na tekovine savremene civilizacije, naveo je Vučić u telegramu saučešća. Francuske bezbjednosne službe nisu bile u pripravnosti. Ovo pokazuje da evropske zemlje moraju imati bolju međusobnu koordinaciju i da ostvari dijalog sa islamskim zemljama, ističe vojno-politički analitičar Miroslav Lazanski. Ovo je napad na Evropsku uniju i stabilnost Evrope, izjavio je Dževad Galijašević, ekspert za borbu protiv terorizma. Koordinator vlade Srbije za migracije Aleksandar Vulin ocjenjuje da će nakon terorističkog napada u Parizu sigurno biti podignut nivo bezbjednosti i opreza u nekim drugim državama u odnosu prema migrantima. Dodao je da Srbija jedino može da podsjeti koliko puta je govorila da svijet mora biti ujedinjen u borbi protiv ove opasnosti i da se problem migrantske krize i terorizma i drugih stvari nalazi daleko od Europe, baš tamo odakle migrantska kriza kreće. Povodom terorističkih napada u Parizu, Televizija Republike Srpske od 20:10 emituje specijalnu emisiju. Vijesti su završene, dnevnik je na programu 12:00.